Korekcija vode u Staropazovačkoj opštini izvršena je tokom prošle godine, a u nadležnom preduzeću ističu da poskupljenja u ovoj godini neće biti. I dok jedni tvrde da su redovni u plaćanju, u javno-komunalnom preduzeću vodovod i kanalizacija ističu da neredovnih platiša ima. Redovno plaćam vodu i na mesečnom nivou 330 dinara otprilike. Leti više, zimi manje i tako. 10 kubika, 450 dinara. Za vodu oko 1500 dinara. Ne znam kako mi više nismo tu nego što smo tu, ali po konačnom obračunu da. Koliko na mesečnom nivou? Pa ne znam, otprilike ajde kaže 1000 dinara. Sad sam dobila 300. Domaćinstvo u Staropazovačkoj opštini vodu plaćaju po ceni od 50 dinara po metru kubnom bez PDV-a, dok privrednici izdvajaju nešto više od 92 dinara po metru kubnom također bez PDV-a. Sljedeće nedelje pristupamo slanju opomena pred tužbu. Opomenu pred tužbu dobit će svi korisnici koji duguju najmanje 3 posljednja računa za vodu, bez obzira na iznos dugovanja. Ono što je jako važno da kažem, to je da vodovod kao i uvek izlazi u susret svim korisnicima i da uvek ima pripremljene zakonske olakšice, što podrazumeva reprogram duga. Po istoj ceni kao za domaćinstva od 50 dinara bez PDV-a po kubnom metru obračunava se potrošnja vode u zgradama policije, vatrogasaca, vojske, školama, sportskim halama, domu zdravlja i crkvama. Posebnu cenu vode od 5 dinara bez PDV-a od 2010. godine plaćaju korisnici novčane socijalne pomoći, ratni vojni invalidi i osobe sa invaliditetom.